59. Mourinho opet sa evropskim peharom. Poete ne osvajaju trofeje. Izvor vijesti. Mnogo je poeta u fudbalu, ali poete ne osvajaju trofeje, kazao je Mourinho, koji je dobio i četvrto evropsko finale u kojem je učestvovao kao trener. José Mourinho je opet pokazao da je trener pobjednik 7 godina nakon slavlja sa Interom u Ligi šampiona, a 14. nakon debitantskog osvajanja kupa UEFA sa Portom, ponovo je uzeo evropski trofej, četvrti u karijeri. Ukupno 25. trofej za specijalnog od kada je trener. Manchester United je večeras u Stockholmu u finalu Lige Europe savladao Ajax sa 2-0 i osvojio jedini trofej koji je slavnom klubu sa Old Trafforda nedostajao u bogatoj riznici. Crveni đavoli su osim toga obezbijedili mjesto u Ligi šampiona za narednu sezonu. Ovo je kraj vrlo teške sezone, ali vrlo uspješne sezone, kazao je Mourinho, koji je odmah po završetku meča okrenuo ka novinarskoj loži i predstavnicima medija aludirao u stilu "ja sam broj jedan". Preferirali smo da na ovaj način izborimo plasman u Ligu šampiona prije nego da budemo četvrti, treći ili drugi u Premier Ligi. Ostvarili smo cilj, vratili smo se u Ligu šampiona i to osvajanjem trofeja, vrlo važnog trofeja. Klub sada ima svaki mogući trofej u svjetskom fudbalu. Snažno smo se borili za ovo od početka, kazao je Mourinho. 4 evropska finala imao je portugalski trener, zabilježio je sve 4 pobjede. Sa Portom je osvojio kupu UEFA i Ligu šampiona, sa Interom Ligu šampiona, a sada sa Unitedom Ligu Europe. Za sve one koji smatraju da njegove ekipe ne igraju lijep fudbal, imao je poruku nakon triumfalne noći u Stockholmu. Mnogo je poeta u fudbalu, ali poete ne osvajaju trofeje. Bili smo mnogo bolji od Ajaxa. Apsolutno smo zaslužili pobjedu. Igrali smo inteligentno, iskoristili smo sve njihove slabosti. Fudbal je nekada jednostavan, ako ste bolji u skoku, ne izbjegavajte duge lopte. Ako ste fizički jači, ne izbjegavajte duele. Znali smo u kojim smo segmentima bolji od njih i to smo iskoristili do kraja. Specijalni sada ide na odmor. Već sam na odmoru, što je dosta, dosta je. Neću gledati ni predstojeće kvalifikacione ili prijateljske utakmice reprezentacija. Možda sam sebičan, ali ne mogu. Upravo je završena moja najteža sezona od kada sam trener, ali vrlo uspješna sezona. 3 trofeja i plasman u Ligu šampiona, nabrojao je Mourinho. United je pod njegovim vodstvom osvojio Community Shield, engleski Super Cup i Ligu Cup Engleske. Mourinho ide na odmor, ali radit će drugi u klubu. Unitedu trebaju pojačanja. Ed Woodward, direktor, ima moju listu. Tu piše šta ja želim, koga bih volio da imam za 2 mjeseca. Sve je sada do menadžmenta i vlasnika kluba. Ja jedno vrijeme neću razmišljati o fudbalu. Konferencija za novinare nije naravno mogla da se završi bez pitanja o Venu Runiju, koji je protiv Ajaxa ušao u 90. minutu. Wayne je mogao da igra više i bio je vrlo važna opcija, ali kada imate vodstvo 2-0 ne morate da napadate. Jučer smo pričali, rekao sam mu da bi mogao da bude ključan igrač utakmice. On je vrlo značajan za nas i ako ostane, bit će važna opcija naredne sezone. Volio bih da ostane, kazao je Mourinho i izgubio se u noći.